počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U Karađorđevoj ulici u Staroj Pazovi kod supermarketa Dis danas nešto posle 10 časova došlo je do saobraćajne nezgode u kojoj su učestvovala dva putnička automobila marke Polo i Golf 7. Prilikom sudara vozila su završila u obližnjim kanalima. Pretpostavlja se da ima povređenih, a pričinjena je veća materijalna šteta. Na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u Njujorku je više od 140 svetskih lidera. Predsednik Srbije juče je na marginama skupa imao više važnih razgovora, pre svega o situaciji na Kosovu i Metohiji i o dijalogu sa Prištinom. Učestvovao je na neformalnom ručku koji je za lidere sa Zapadnog Balkana organizovao Josep Borelj. Više bilateralnih sastanaka imao je i ministar Ivica Dačić. Pozicija Srbije je stabilna i sve zemlje sa čijim predstavnicima sam razgovarao u ova dva dana razumeju situaciju u kojoj se Srbija našla narušavanjem njenog teritorijalnog integriteta i suvereniteta, izjavio je Dačić ističući da nema šanse za prijem Prištine u Ujedinjene nacije. U maloprodajnim trgovinskim lancima od danas je snižena cena za još 16 novih kategorija proizvoda u okviru akcije Bolja cena, cena za narod. To su brašno tip 500 i tip 400, suncokretovo ulje, kiselo mleko, margarin, sirni namaz, crni luk, pasulj, kupus, pašteta, viršle, smrznuti grašak, džem, keks, pasta za zube i sapun. Akcija traje do 31. decembra. Proizvodi koji su deo nje u prodavnicama su jasno označeni znakom Bolja cena kako bi potrošačima bilo lakše da ih nađu na polici i kupe. Ova akcija važi u više od 2500 prodavnica na celoj teritoriji Srbije. Sutra zbog elektromontažnih radova bez struje će biti potrošači u Novoj Pazovi i to u periodu od 8 do 14 časova. Tačan spisak svih ulica pogledajte na našem sajtu rtvstarapazova.rs. Isključenje struje će biti i u Vojki i to od 9 do 11.30. U ulici Sestara Grujić od brojeva 32 i 47 do kraja ulice i u periodu od 12 do 14 cela ulica Nikole Filipina. Za jednokratnu novčanu pomoć države roditeljima dece do 16 godina do jutros je prijavljeno 1.033.000 dece, saznaje Radio Televizija Vojvodine. Isplata počinje 25. septembra i biće završena do kraja meseca. Oni koji se još nisu prijavili za pomoć od 10.000 dinara po detetu mogu to učiniti do ponoći na portalu. Kako je potvrdio državni sekretar u Ministarstvu finansija, na broj prijavljenih treba dodati i nešto više od 67.000 dece koja su u hraniteljskim porodicama i deca koja su korisnici socijalne pomoći koja automatski dobijaju pomoć. On dodaje da će do kraja meseca biti realizovane sve isplate. Danas, 20. septembra, širom Evrope se obeležava dan bez poginulih u saobraćajnim nezgodama. U cilju smanjenja rizika od nastanka saobraćajnih nezgoda, saobraćajna policija danas u toku 24 časa neprestano sprovodi pojačanu kontrolu uz angažovanje svih raspoloživih policijskih službenika i svih tehničkih uređaja za kontrolu učesnika u saobraćaju. Tokom jula i avgusta zabeležen je najmanji broj stradalih u saobraćaju od kada se vodi statistika. Poginule su 74 osobe, 43 manje nego prošle godine, rečeno je na predstavljanju rezultata kampanje Vozi odmoran. Nakon 2,5 meseca kampanje Budi odmoran, procenat smrtnosti u saobraćaju smanjen je za 37%. Definitivno moramo mnogo više da radimo što se tiče prevencije. Do današnjeg dana smo preko 780.000 prekršajnih prijava podneli, to jest otkrili u saobraćaju, što je istorijski veliki broj prekršaja, kaže Slaviša Lakićević, načelnik Uprave saobraćajne policije. Sljedeći korak je pravljenje nacionalne strategije za bezbednost saobraćaja, čiji će cilj biti da broj poginulih, kako kaže, ne prelazi
474 godišnje. Predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja u saradnji sa Lokalnim savetom za bezbednost opštine Stara Pazova organizovali su predstavu Pažljivkova pravila u saobraćaju za oko 360 đaka prvaka. Sa Pažljivkom i Stevicom, likovima iz pomenute predstave, družili su se prvaci iz Nove i Stare Pazove. Kroz pesmu i igru, a kako to deca najviše i vole, Pažljivko je učio mališane kako da se ponašaju u saobraćaju. Poruka predstave: svi smo mi Pažljivko je da se sva deca osamostale u saobraćaju, da budu bezbedna, i to na putu od škole do kuće i u svakodnevnim situacijama. U narednom periodu Savet za bezbednost će svim prvacima i predškolcima uručiti poklone u vidu edukativnih materijala, čija je osnovna uloga da se poveća vidljivost dece u saobraćaju. Poruka predstave "Svi smo mi Pažljivko" je da se sva deca osamostale u saobraćaju, da budu bezbedna na putu od škole do kuće i u svakodnevnim situacijama. U narednom periodu Savet za bezbednost će svim prvacima i predškolcima uručiti poklone u vidu edukativnih materijala, čija je osnovna uloga da se poveća vidljivost dece u saobraćaju. Planinarski savez Srbije u subotu 23. septembra, kao i dugi niz godina, organizuje svoju najveću planinarsku manifestaciju Dan pešačenja pod sloganom "Korak bliže zdravlju". Nije važno da li prepešačite 100 metara ili više kilometara. Toga dana cela Srbija ima poziv da se pokrene i shvati važnost svake fizičke aktivnosti. U Staropazovačkoj opštini biće dve akcije pešačenja. Jedna od njih u Staroj Pazovi u organizaciji Planinarskog sportskog društva iz ovog mesta, koja startuje u 9:30 iz Staropazovačkog parka i ide se stazom do bazena u Novoj Pazovi. A Planinarsko društvo Mačak Banovci također organizuje pešačku turu u dužini od 6 km. U pitanju je staza Stari Banovci-Belegiš, koja je prilagođena za sve uzraste, a šetnja će početi u 10 časova. Kao i svaki put do sada, i ove godine se prikupljaju sredstva koja će otići u humanitarne svrhe, ovog puta za lečenje Maje Babić. Sinoć je u Surduku uz prigodan poetsko-muzički program predstavljena knjiga "Naša priča" autora učitelja Dušana Radojčića povodom decenije postojanja i uspešnog rada jedinog seoskog pozorišta u Sremu i najmlađeg pozorišta u opštini Stara Pazova. U publikaciji je na 120 stranica uz obilje fotografija predstavljen njihov decenijski rad, a pored autora svoj doprinos izdanju dali su mnogi saradnici i glumci. Članovi pozorišta Pepo Krsto su ovaj jubilej proslavili sa brojnim gostima u novim prostorijama kod fudbalskog terena, koje su pretvorili u kreativni prostor zahvaljujući opštini Stara Pazova i njihovoj mesnoj zajednici. Srećni zbog svojih novih prostorija, knjige i jubileja, za jesen najavljuju već tradicionalni festival glume i novu predstavu. U sportskom duhu i sa ciljem jačanja prijateljskih veza, odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove odigrao je sinoć prijateljsku utakmicu sa jednom od najjačih ekipa iz okruženja, odbojkaškim klubom Alba Blaž iz Rumunije. Ovaj susret završen je u korist domaće ekipe 3-1, a bio je deo priprema oba tima za predstojeću sezonu takmičenja, ali je također imao i dodatni značaj u smislu međunarodne saradnje i razmene sportskih iskustava. Treneri oba tima izrazili su zadovoljstvo igrom svojih izabranica, a ovom prilikom naglasili značaj prijateljskih utakmica za pripremu pred predstojeću sezonu. Još jednu proveru stanja igračica Jedinstvo će imati već predstojećeg vikenda, kada će učestvovati na tradicionalnom memorijalnom turniru Dragan Šakota Šale u organizaciji odbojkaškog kluba Crvena zvezda. Turnir se igra u Beogradu u sportskom centru Voždovac na Banjici.
Sutra promenljivo oblačno, posle podne i uveče nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljevinom. Vetar slab i umeren, jugoistočni na istoku, na jugu Banata jak, a na jugozapadu zemlje umeren jugozapadni. Najniža temperatura od 13 do 19, a najviša od 27 do 30 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.